Dobar dan, poštovani gledalci u vestima TV1. Elma Đušinca, koja je ilegalno boravila u Bosni i Hercegovini i koja je identifikovana kao sigurnosna prijetnja, protirana je na 5 godina iz naše zemlje. Ova 21-godišnjakinja iz Kosovske Mitrovice uhapšena je u akciji Sipe u Kalesiji, a kako nezvanično saznajemo, obučavana je za izvođenje terorističkih napada. Služba za poslove sa strancima je prije 2 dana od Sipe preuzela Elmu Đušinca, državljanku Srbije, jer je ustanovljeno da je ilegalno ušla u Bosnu i Hercegovinu. S tim u vezi služba je utvrdila da je imenovana, naručila ta migracione propise i donijela je mjeru protjerivanja iz Bosne i Hercegovine sa zabranom povratka u roku od 5 godina. Ista je smještena u migracioni centar i u narednom periodu služba će praviti odgovarajuće segmente kako bi je vratila i deportovala u zemlju iz koje je došla. Granicu je prešla kod Zvornika. Đušinca je dolazila u našu zemlju legalno više puta. Posljednji put je legalno boravila u Bosni i Hercegovini u maju i junu, kada je ostala mjesec dana, a boravila je na području Tuzlanskog kantona. Ušla je 22. znači nije ona nešto puno boravila, ali je ilegalno prešla granicu, tako da je to jedan od glavnih razloga. Đušinca je uhapšena u akciji Sipe sa suprugom Enesom Mešićem, koji je pušten na slobodu. Mešić je ranije hapšen kao član grupe Bilala Bosnića u akciji Damask. Srbijanski mediji, pozivajući se na izvore iz sigurnosnih službi te države, navode kako je Elma Đušinca jedna od bližih saradnika Nusreta Imamovića, radikalnog vehabijskog vođe iz Gornje Maoče. Sjedinjene Američke Države se u punom kapacitetu vraćaju na područje jugoistočne Europe. Generalni je to zaključak nakon jučerašnjeg samita u Zagrebu. Dolazak drugog čovjeka Sjedinjenih Država, Joe Bidena, jasan je signal da će ova zemlja na određeni način preuzeti ulogu vođe, a kako bi Bosna i Hercegovina i zemlje regije što prije stigle do članstva u Europskoj uniji i NATO-u. Zaključci nakon samita, prvi možda i najviše, jasno pokazuju da će se Sjedinjene Američke Države direktno uključiti u reformske procese zemalja regije. Naime, dogovorena je uspostava redovnog dijaloga Sjedinjenih Američkih Država, Evropske unije i zemalja regije u borbi protiv globalnih sigurnosnih prijetnji. Čelnice država su se uz to obavezali pojačati privrednu saradnju. Za trajnu stabilnost cijele Europe potrebno je osigurati stabilnost i blagostanje u jugoistočnoj Europi. Za stabilnost i blagostanje jugoistočne Europe potrebni su nam snažni partneri i saveznici. Ukratko, konsolidiranje Europe jedino je moguće ako Europska unija obuhvati i jugoistočnu Europu. Dolazak potpredsjednika Sjedinjenih Američkih Država u Zagreb možda najbolje svjedoči o interesu njegove zemlje za ovaj dio starog kontinenta. Upravo je Biden već desetljećima jedan od najboljih poznavaoca stanja na Balkanu. Čvrsto smo predani cilju koju smo zacrtali Daytonskim sporazumom, a to je integracija ove regije u Evropsku uniju. Nema razloga da granice Evropske unije dijele ove države. Ulazak ovih zemalja u NATO i Evropsku uniju za Sjedinjene Američke Države je najbolji način za promicanje stabilnosti, sigurnosti i blagostanja, te upućuje države da poduzmu teške, ali potrebne reforme. Neki regionalni mediji donijeli su analizu samita u kojoj tvrde da je osnovni cilj bio slabljenje ruskog uticaja u Republici Srpskoj i Srbiji, ali i turskog u Bosni i Hercegovini. Ipak, neki analitičari tumačenje samita kao pokušaja slabljenja ruskog i turskog uticaja smatraju politikanskim. Rusija niti u geopolitičkom smislu, niti u ekonomskom smislu zapravo nema neke poluge velikoga utjecaja niti u Srbiji, niti u jednom ili drugom entitetu u Bosni i Hercegovini. Nema govora, kategoričan je Genero, ni da Sjedinjene Američke Države potiskuju uticaj Turske u Bosni i Hercegovini. Turska je važna NATO saveznica. Turska je država koja na povoljan način utječe na eliminaciju radikalizma među Bošnjacima u Bosni i Hercegovini, koja na neki način treba raditi ono što u odnosu na Hrvate radi Hrvatska, u odnosu na Srbe Srbija. Ne stoje, jasan je Genero, ni konstatacije da će Hrvatska postati regionalni lider. Zaključuje da našeg zapadnog susjeda niti ko tako gleda, niti ta zemlja ima takav kapacitet. Savez za promjene podnio je krivičnu prijavu protiv vlade Republike Srpske zbog donošenja odluke o kreditnom zaduženju od 300 miliona dolara. Kažu, iscrpili su sve zakonske mehanizme kako bi spriječili dizanje kredita, ali bezuspješno. Sada to pokušavaju da urade na Banjalučkom okružnom sudu.
Prijavu protiv premijerke Republike Srpske Željke Cvijanović i ministra financija Zorana Tegeltije potpisala su 33 opoziciona poslanika. Dragan Čavić tvrdi da ovim štite ustavni poredak Republike Srpske, a to su tražili i apelacijom kod Ustavnog suda. Čavić kaže još nisu dobili odgovor. Mi smo iscrpili sve pravne mogućnosti, demokratske mogućnosti da borimo protiv neustavnosti i nezakonitosti u režiji vlade Republike Srpske. Time potpuno demantujemo sve tvrdnje o nekom anarhičnom djelovanju i organizovanom djelovanju Republike Srpske radi rušenja njenog ustavnog poretka. Opozicija je tužila predsjednicu vlade koja je odluku o zaduženju potpisala i ministra financija koji je prema riječima opozicionih poslanika predložio ovo i potpisao ugovor o kreditnom zaduženju. Prema zakonu u Republici Srpskoj kreditna zaduženja moraju biti odobrena od Narodne skupštine Republike Srpske. Meni nije jasno zašto vlada Republike Srpske, odnosno zašto gospođa Cvijanović i gospodin Tegeltija idu u ovom pravcu, šta je njihov motiv kada Narodna skupština, vrlo dobro znamo, nije njihova ni očevina, nije njihova ni djedovina. Rasprava oko kredita između Saveza za promjene i SNSD-a odavno traje. Ranije je vlast u RS-u optuživala Savez za promjene da u vijeću ministara blokira kredite Republici Srpskoj, a to su sve nazivali rušenjem Republike Srpske. I Saveza za promjene su i tada odgovorili da je dalje zaduživanje zapravo rušenje Republike Srpske. Počela je dvodnevna sjednica Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na kojoj će biti razmatran i zahtjev bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića za ocjenu ustavnosti zakona o praznicima Republike Srpske, među kojima je 9. januar dan Republike Srpske. Vlast ovog BH entiteta poručuje da dan Republike neće biti ukinut čak i ako Ustavni sud donese odluku kojom bi ga proglasio neustavnim. Predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić sastao se u Pekingu sa premijerom Narodne Republike Kine. Istaknuto je da dvije zemlje imaju odlične bilateralne odnose i da Kina poštuje suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Također, Kina je donijela odluku o donaciji 30 miliona juana Bosni i Hercegovini radi unapređenja i povećanja obima trgovinske razmjene. Razgovarali su i o saobraćajnoj infrastrukturi, mogućnosti ulaganja u energetski sektor, te je kineski premijer kazao da će Kina podržati inovativnost u oblasti autoindustrije, šumarstva i energetike. Hiljade mladih u Bosni i Hercegovini nakon završene srednje škole ili fakulteta ne može pronaći prvo radno iskustvo koje je preduslov za polaganje stručnih ispita. Na taj način ne mogu aplicirati ni na poslove za koje je uslov radno iskustvo. S druge strane, veliki broj mladih svakodnevno volontira u raznim organizacijama i ustanovama, a uzroča im se neadekvatnim priznavanjem njihovog rada. Stoga su SDP i Forum mladih ove partije izradili cjelokupnu javnu politiku o volontiranju u Bosni i Hercegovini, koju će pretvoriti u zakonska rješenja kako u Federaciji, tako i u Republici Srpskoj. Izmjenom zakona o volontiranju u Federaciji i u Republici Srpskoj, dakle oba entiteta, želimo obavezati sve općine u državi da u roku od 6 mjeseci omoguće svim mladim ljudima koji žele da volontiraju da mogu volontirati u svojoj lokalnoj zajednici. Dakle, na taj način dobivam trostruki efekat. Prvo, mlade osobe će dobiti priliku da imaju radno iskustvo u svojoj lokalnoj zajednici. Pod broj 2, lokalna zajednica će dobiti mlade školovane ljude koje će raditi u administraciji njihovoj na godinu dana. A treće, građani će dobiti efikasniju lokalnu samoupravu jer ćete imati mlade školovane ljude. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine vratilo je kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu predmet koji se odnosi na atentat na porodicu Sefera Halilovića tokom rata u Sarajevu. Predmet koji je u fazi prijave, a u kojem istraga još nije otvorena, dostavljen je 2013. godine Tužilaštvu Bosne i Hercegovine na njihovo traženje, zajedno sa predmetima koji se odnose na ubistvo Nedžada Ugljana i vojnu jedinicu Ševe. Kantonalno tužilaštvo u Sarajevu u ovom trenutku nema na raspolaganju nijedno pravno sredstvo kojim bi zatražilo od suda odluku koje je tužilaštvo stvarno nadležno za postupanje u ovim predmetima. Obaranje ruskog aviona je nešto što Turskoj nije trebalo, kaže vojno-politički analitičar Đuro Kozar. Smatra da će ovaj nepromišljeni potez imati dalekosežne posljedice na odnose dvije zemlje, te da će turska ekonomija zbog svega ispaštati. Osim toga, Kozar kaže da će Rusija indirektno vojno rješavati ovo pitanje. Rušenje ruskog lovca bombardera
na granici između Turske i Sirije, po mom mišljenju, nije slučajno. Mislim da je to meta koja je namjerno odabrana i tako i izvršena. Ali, međutim, oni koji izazivaju velike sile, moćne sile, na način da im obare avione, previše rizikuju. Turska je zainteresovana da Asad odstupi, a Moskva ga želi zadržati. Dakle, to je prvi sukob između te dvije zemlje. A drugi je što Turska po povoljnim cijenama kupuje naftu koju pripadnici ISIL-a prodaju sa ovih područja koje su okupirali. I sad Turskoj nije u interesu da Rusi tuku naftna polja i rafinerije. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan izjavio je da se njegova zemlja neće izviniti za obaranje ruskog vojnog aviona. Ako postoji strana koja se treba izviniti, to nismo mi. Oni koji su narušili naš zračni prostor se trebaju izviniti. Naši piloti i oružane snage su samo ispunili svoju dužnost. Odgovorili su na kršenje pravila. To je ključno, kazao Erdoğan za CNN. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu potvrdio je da će Rusija postaviti svoj najmoderniji odbrambeni sistem S-400 u bazi nedaleko od Latakije na sirijsko-mediteranskoj obali. Ova odluka Rusije izaziva značajnu zabrinutost za američku vojsku, saopštili su američki zvaničnici. Rakete S-400 imaju domet od skoro 400 km, što znači da mogu prodrijeti duboko u tursku teritoriju ili bi mogle predstavljati i potencijalnu prijetnju avionima iz koalicije. Francuski predsjednik François Hollande nastavlja svoj diplomatski maraton kako bi dobio podršku za široku koaliciju za borbu protiv Islamske države. Danas će se u Moskvi sastati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. ISIS naftu koju crpi prodaje Asadu. Oni koji ga podržavaju neka o tome s njim razgovaraju. Mi nismo željeli da dođemo u ovakvu situaciju. Irački grad Sinđar iz ruku ISIL-a preuzeli su Kurdi uz pomoć koalicijskih snaga 12. novembra. Prizore tunela snimio je reporter Sky News-a, a na njima se vidi tunel prokopan ispod kuća koji je služio kao zaštita ISIL-ovim borcima od zračnih napada. U tunelima se također nalazi veliki broj vojne opreme, među kojima su i brojne kutije municije te sredstva za izradu bombe. Europski parlament je na plenarnoj sjednici pozvao države članice na izradu zajedničke strategije Europske unije za borbu protiv radikalizacije mladih, utvrdivši da su teroristički napadi u Parizu još jednom pokazali da je potrebno pojačati koordinaciju i saradnju kako bi se spriječila radikalizacija i ojačala borba protiv terorizma. Neobavezujuća rezolucija navodi konkretne prijedloge za sveobuhvatnu strategiju koja bi se podrazumijevala posebno u zatvorima, na online mrežama te putem obrazovanja i socijalnog uključivanja. Nužna je saradnja između tajnih službi država članica Europske unije kako bi efikasnije spriječili terorističke prijetnje. Potrebna je i snažnija i opsežnija saradnja u Europi kako bi se zaštitili naši građani. U Živinicama je sinoć došlo do upotrebe vatrenog oružja kada su nepoznate osobe pucale i oštetile dva ugostiteljska objekta. Povrijeđenih nije bilo, a pronađene čahure uzete su na vještačenje. Policija u suradnji sa tužilaštvom Tuzlanskog kantona radi na pronalaženju počinilaca. Nema novih detalja o napadu na policijsku stanicu u Zavidovićima. Iz SIP-a je potvrđeno da je formiran zajednički istražni tim koji pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine provodi aktivnosti s ciljem rasvjetljavanja napada i utvrđivanja činjenica. Policijski komesar MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona Semir Šut kazao je da su na području Zavidovića izvršeni pretresi i privođenja određenih osoba. Kada se prije nekoliko dana oglasio putem medija, Azmir Husić, predsjednik uprave fudbalskog kluba Sloboda, i najavio da napušta tuzlanski klub, u gradu se podigla velika prašina. Navijači žele da Husić ostane u klubu kojeg je podigao iz pepela. Imajući u vidu da je u klub uložio oko 2 miliona maraka, doveo velika pojačanja, ponajprije Ćiru Blaževića, koji je Slobodu vratio u Premijer ligu, a nakon toga i Husrefa Musemića, koji uspješno vodi Tuzlake i trenutno su u vrhu Premijer lige. Odlaskom Husića tim bi se rasuo, tvrde naši sagovornici.
Pa Kazmir zaista odustane, ako, da tako reći, zavrne tu pipu, apsolutno svi odlaze slobode. Jer svi oni koji sad tu su dogovarali sa Azmirom Husićom uslove. I jedino je Azmir Husić bio njima svima garancija da će na vrijeme imati svoje plate, da će na vrijeme imati svoje premije i sve ono što im je obećano. Pa Azmir ako zavrne pipu, da kaže tako, ova ekipa kompletna će otići sa šefom stručnog štaba i šta ja znam. I voli, ne voli, ali neminovnost ispadanje iz lige. Mi ne možemo ovo sačuvati s bilo kojom ekipom. Sportski radnici kažu kako je ulaganje u sport ključ uspjeha, te da se mora poštovati struka prije svega. Sport je u fokusu zbivanja u svakoj normalnoj državi i svaki normalan i funkcioner, odnosno političar, mora o toj činjenici voditi računa. Ovako ovo ne može. U sportu rade budale. Podršku Husiću pružili su i Husref Musemić te Zajko Zeba, ali i navijač kluba. Kao razlog odlaska Husić je naveo nerazumijevanje rukovodstva grada za slobodu. Pozvali smo i gradonačelnika Jasmina Imamovića, koji nam je kazao da su u pitanju bili nesporazumi, te da se nada da će se situacija izgladiti, ali pred kameru nije htio. Izjavu nije htio davati ni Dževad Šećerbegović, legenda kluba sa Tušnja. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vrijeme sa kišom na jugu i snijegom i susnežicom u ostalim područjima. U Hercegovini umjereno jaka bura. Temperatura će se kretati između -3 i +3, na jugu zemlje do 9 stepeni. Toliko u vijestima, hvala na pažnji, doviđenja.